Dobar dan, ja sam brigadni general Predrag Bandić, komandant 204. vazduhoplovne brigade, inače u ovoj situaciji komandant vežbe Air Solution 2013. godine. Kao što ste mogli da vidite danas, prva faza vežbe Air Solution 2013. je danas uspešno realizovana i ona predstavlja uvod u sutrašnji dan, predstavlja raspoređivanje snaga na teritoriji dve države kako bi se sutra izveo glavni dan našeg uvežbavanja. Inače, vežba Air Solution 2013 je jedna od dve najveće vežbovne aktivnosti međunarodnog karaktera koju vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana Vojske Srbije izvodi u ovoj godini. Vežbe, međunarodne vežbe na bilateralnom nivou koje izvodimo sa Republikom Rumunijom datiraju još od 2004. godine i imamo jedan uspešan niz dugogodišnjeg profesionalnog, prijateljskog i srdačnog sarađivanja na nivou koji svake godine poprima sve veći i veći obim. Ovo što smo planirali i što smo otpočeli danas da izvršavamo je pokazatelj izuzetno dobre međunarodne vojne saradnje dve vojske, dva ministarstva odbrane, dva naroda i dve države. Danas ste videli, imali ste priliku da vidite sve učesnike sa naše strane i deo učesnika sa rumunske strane. Kao što primećujete, u ovoj vežbi učestvuju snage 101. lovačke avijacijske eskadrile, 252. školsko-borbene avijacijske eskadrile, 890. mešovite helikopterske eskadrile i 138. transportne avijacijske eskadrile. Takođe, navođenje svih vazduhoplova izvršava se uz pomoć snaga 126. brigade Vojn, i aktivno učešće je Agencije za kontrolu letenja i komande vazduhoplovstva. Zašto je ova vežba specifična za ovo područje, ali i za Evropu i svet? Scenario ove vežbe obuhvata zajedničko izvršenje letova i borbenih zadataka dva vazduhoplovstva u zajedničkom vazdušnom prostoru, pri čemu se vazdušna granica između dve države otvara tehničkim sporazumom dve strane. Ovim je postignut jedan dugogodišnji niz vežbovnih aktivnosti koji je poprilično jedinstven na ovom prostoru i odraz je, kao što sam i rekao, prijateljskih i srdačnih odnosa dve države. Mi se zaista zahvaljujemo našim kolegama, vi ste videli da je današnje letenje izvršeno, odnosno planirano letenje izvršeno u 100% iznosu. Sutra nas očekuju zadaci vazdušnog presretanja ciljeva u vazduhu, podrške jedinica kopnene vojske i zadaci traganja i spašavanja u kojima će aktivnu ulogu po prvi put imati helikopterske jedinice za traganje i spašavanje. Ja iskreno želim dobrodošlicu našim kolegama iz Rumunije, želim im zaista srdačan boravak u Republici Srbiji i u Beogradu i da uspešno završimo vežbu sutra i prekosutra. Vežba izvodi u potpunosti na engleskom jeziku, u skladu sa pravilima međunarodnog vazdušnog saobraćaja i time naše jedinice pokazuju punu interoperabilnost i spremnost da sarađuju u vazdušnom prostoru i na zemlji u zadacima kontrole vazdušnog prostora i vazdušne vatrene podrške sa zemljama u okruženju i sa zemljama sa kojima smo partneri.